u Šidu ćemo sljedeće nedelje imati prvi međunarodni umetnički festival Šid Fest, koji će trajati od 8. do 10. novembra i imat ćemo tri koncerta i tri muzičko-edukativne radionice. Na prvom koncertu u utorak uveče predstavit će nam se Radovan Ivanović. On je pobednik svjetskog kupa u masters kategoriji koji je održan ove godine u oktobru mjesecu u Švajcarskoj. Zatim u sredu ćemo imati koncert učenika iz Srbije i regiona, a u četvrtak će nam se predstaviti Kragujevački akademski orkestar akordeonista iz Kragujevca, čiji je dirigent profesor Predrag Kostović. U četvrtak ćemo imati također i tri muzičko-edukativne radionice koje će održati profesori Filološko-umetničkog fakulteta, dr. Miodrag Đorđević, dr. Katja Pupovac i student master studija Marija Turšijan. Potom ćemo imati tu čast da profesor docent sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, naš inače sugrađanin Zdravko Ranisavljević, održi svoju radionicu i posle toga će nam se predstaviti Aleksandar Sofronijević, koga svi znamo, i on će održati radionicu na temu Narodna muzika. Radionice su namenjene za učenike naše škole kao i za sve građane ljubitelje muzike i harmonike. Organizatori ovog festivala su muzičko udruženje Eufonija, Narodna biblioteka Simeon Piščević, a čitav festival se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i naravno opštine Šid.